Možete se predstaviti? Ja sam Lović Fehim. Koliko imate godina? 60. Kako je vaše stanje, mislim, status društva? Nikakav. Jeste li demobilisani borac, penzioner ili nezaposleni lice? Demobilisani borac koji čeka 15 mjeseci da mu bude radnička knjižica ovjerena kako bi podnio zahtjev za invalidsku penziju. Gdje je zakočilo to sve? Pa prvo u Narodnoj odbrani, odnosno tamo u ministarstvu, sad je na Piju gore, sam neki dan išao, pitao šta je s tim, nažalost, kako nam je društvo, tako i su službenici. Sve se ravna nekako, anarhistički. Kako živite, od čega? Koliko vas? Šest. Supruga i porodica, jel? Da li je neko danas izašao da vam pruži podršku? Podrške ima, ali ta podrška je različita od onoga što mi želimo. A to je? Mi smo se pobunili zbog socijalno-ekonomskih razloga i protestujemo gandijevski. A većina ovih ljudi koji nam daju podršku su, te podrške su rušlačke narav i onog što ja kao demobilisani borac, kao građan Bosne i Hercegovine odobravam. Tako da još uvijek nekako se održavamo na površini sa tim svojim načelom mirnim protestima do nekakvog razumijevanja zvaničnih vlasti. Prošle godine u ova doba imali smo nemirne proteste. Od tada do sada situacija se izgleda nije ništa promijenila. Pa jeste, mnogo se situacija promijenila. Prvo, pristup Evropske unije prema Bosni i Hercegovini je različit, drugačiji. I drugo, zvanične vlasti, ove nove, pokazale su interesovanje, govore da će se nešto mijenjati, imaju program neke promjene, tako da mi još uvijek uspijevamo nagovarati ove svoje sugrađane koji nas podržavaju, da sačekaju 100 dana od uspostavljene vlasti, da vidimo šta će biti, a onda... Pa vjerujete li da može i hoće biti bolje u Bosni i Hercegovini? Ja sam musliman, ja moram vjerovati. Ja moram vjerovati. Koliko ne budemo uspjeli dozvati vlast, zvaničnu pamet, jer nam je dragi Allah na pomoći. Biće nevaja. Teško. To bi moglo ujedno biti i vaša poruka gledaocima. Moja je poruka da moramo biti strpljivi, da moramo novim vlastima maksimalno pomoći, da implementiraju programe za koje govore da će biti profitabilni, da će se poboljšati socijalno-ekonomska situacija u Bosni. Znači, građani s vlastima moraju pomoći. Sjedeći nećemo ništa pomijeniti. Hvala vam. Svijest svoju mijenjati. Kako nam svima bude. Mislite, dok mi ne promijenimo svoj odnos prema nekim stvarima, ni naše stanje zemlje se neće promijeniti? Svoju svijest i svoj odnos ne promijenimo prema svoje domovine. Neće se ništa pomijeniti. Moramo se mi promijeniti. Hvala vam na razgovor. Molim vas.